Srbija više nije onakvo društvo ni po brojnosti, ni po obimu, ni po složenosti kako je bila bivša Jugoslavija. Da geostrategijski položaj Srbije jeste drugačiji, da unutrašnja struktura i kohezija srpskog društva drugačija nego što je bila imajući u vidu bivše jugoslovensko društvo. Pitanju decentralizacije mora se prići sa jednom perspektivom, jednom projekcijom narednih decenija, a ne oslanjajući se iznad svega na prošlost i na rešenja iz prošlosti. I zbog toga decentralizacija, teritorijalna organizacija Srbije, pitanje regionalizacije jesu fundamentalno važna pitanja, pitanje od najvišeg demokratskog značaja, pitanje od najvećeg ekonomskog značaja, pretpostavka ekonomskog razvoja i zbog toga svaka institucija u Srbiji u ovom procesu javne debate, diskusije o decentralizaciji treba i mora da učestvuje. U suprotnom, mi bismo ponovo mogli napraviti greške koje su inače bile svojstvo mnogih rešenja u proteklih nekoliko decenija kada je u pitanju decentralizacija.